Naime, živjeti sa šećernom bolešću nije lako, ali je kvalitetan život i tekako moguć. Žene postaju majke, muškarci vrhunski sportisti, a prema afinitetima svako može biti ostvaren u profesiji koju odabere. U svakom slučaju, pomoć i podrška porodice su najvažniji. Za dijabetes kažu s razlogom da je to bolest čitave porodice. Uz edukaciju, kontrolu bolesti, razumijevanje i podršku porodice i prijatelja, sa dijabetesom je danas moguće ne samo imati normalan život, nego i baviti se aktivnostima koje želite, pa i sportom. Dokaz za to je i Armin Junuzović iz Janje kod Bijeljine, koji je dugo godina aktivno igrao fudbal. Imao je 13 godina kada mu je otkrivena bolest. Prvi simptomi su bili pojačana žeđ i učestalo mokrenje, ali se nije obraćala pažnja jer je bio period prehlada, mart, april mjesec. Međutim, na času fizičkog vaspitanja radio se stoj na rukama i kad sam se vratio ponovo na noge, pojavile se kao magla, zamagljenje vida. Malo duže je to potrajalo. Nastavnik je Armina odveo do prve ambulante gdje je ustanovljen visok nivo šećera u krvi. Kaže da je to prvi slučaj dijabetesa u školi pa i u porodici. Ubrzo slijedi ekskurzija na koju se nastavnici iz neznanja i straha plaše da povedu Armina. Tu uskaču u pomoć školski drugari. Odlučili su da što više se edukuju. Tako jednog dana se pojavili sa tom medicinskom sestrom, lecima i jednim ljekarom. I rekli su, Armin, kaže, možeš da ideš s nama na ekskurziju. Pristala je i nastavnica i sve, već su imali mnogo više informacija. U toku same ekskurzije, od mojih drugara tada iz razreda, niko, šetajući baš čarši, da niko od njih nije pojeo ni jedan sladoled, niti je kupio nešto od onog što ja ne smijem da jedem. Naučio sam jednu veliku lekciju koliko vrede prijatelji i šta je u stvari pravi prijatelj. Da bi roditelji mogli adekvatno da pomognu djetetu da živi sa dijabetesom, ključno je prihvatanje i razumijevanje prirode bolesti. Samo uspostavljanje dijagnoze dijabetesa je jedan veliki stres kako za dijete, tako i za čitavu porodicu. I mi praktično u tom periodu trebamo isto i pružiti jednu veliku podršku i pomoć da prevaziču tu novo nastalu situaciju. I obično posle neke 2 do 3 nedelje dijete se vraća u svoje prirodno okruženje. I praktično i roditelji dijete na neki način treba da se adaptiraju sada kad su već dobili dijagnozu dijabetesa, kad se uvela terapija inzulinom i kada imaju neki nova životna pravila. Podaci Udruženja dijabeta, koje vodi evidenciju i pomaže oboljelima sa područja Bijeljine, kažu da je u gradu trenutno oko 10.000 oboljelih, od kojih 2.500 na inzulinskoj terapiji. Uvijek govorimo oko, zbog toga što mi nemamo registar, što je veliki problem, i težimo i borimo se da taj registar uskoro dobijemo. Također imamo podatak od 14. novembra sada da u Republici Srpskoj imamo 493 oboljele djece od dijabetesa. Na regiji Bijeljina imamo negdje tu oko 50. Dijabetes tipa B, koji je najčešći, se nosi i po preko 10 godina, a da osoba ne zna da boluje. Pravilna ishrana i fizička aktivnost su, pored terapije, ključne u držanju bolesti pod kontrolom. Preventivnim pregledima koji smo mi kao udruženje uradili do sada 8200 i gdje smo otkrili 21% osoba sa veoma visokim vrijednostima, primijetili smo da ima dosta i mladih. Imamo dijabetes tipa 2, koji je zastupljen u 90% oboljelih, i kaže se, prije se pričalo kako taj dijabetes tipa 2 dobijaju samo stariji od 40 godina. Sada je to veliki problem. Mi imamo sada djecu i adolescente koji također dobijaju dijabetes tipa 2. I to sve zbog nezdravog stila života, odnosno zbog gojaznosti. Djecu sa dijabetesom treba uključivati u sve van nastavne aktivnosti, zavisno od afiniteta, te motivisati da se bave sportom, kaže struka. Djeca su tako procijeniti da se ne razlikuje od zdravi, odnosno od druge djece, postavit će se tako samo prema sebi i na taj način će biti prihvaćeno, naravno, i od svojih vršnjaka i širi u društvu. Kroz te naše edukacije, koje su kontinuirane, treba da se radi na sticanju samopouzdanja, treba da se ukazuje da dobra kontrola dijabetesa njihovog znači da mogu da žive životom kakve u stvari oni odaberu, i
to bi bio svakako jedan kvalitetan život. Armin, koji je na inzulinskoj terapiji, kaže da mu je bavljenje sportom u mnogome olakšala pojava senzora uz pomoć kojih se glukoza u krvi kontroliše svakog trenutka, za koje postoji obećanja da će se od sljedeće godine naći na listi lijekova i kod nas, što je naročito značajno za djecu i njihove od bockanja bolne prstiće. Trenutni problem koji ima je, kaže, nemogućnost zaposlenja. Pošto sam završio elektrotehničku školu, smjer energetiku, i mogu da radim kao električar. Na moj zahtjev da za ljekarsko uvjerenje jednostavno je došlo, šta misliš, i kaže da ti opane šećer i da ti ubije struja, ko će odgovarati za to. I tako ima niz nelogičnosti da mogu dobiti ljekarsko uvjerenje da polažem za kamion. Kamion mogu voziti privatno, mogu raditi šta hoću, ali da radim kao profesionalni vozač ne može. Niz je djelatnosti koje kod nas uz prisustvo dijabetesa ne mogu da se obavljaju, za razliku od zapadnih zemalja. Jedna od ključnih stvari kada je u pitanju škola jeste edukacija nastavnog osoblja u odjeljenjima gdje su djeca sa dijabetesom. Pored toga i obezbjeđivanje kutka u školama gdje mogu da izmjere šećer i prime inzulin. Veliki problem su i trakice. Primjer, znači, oni dobiju mjesečno 50 trakica ko prima inzulin, a onaj ko je tip 2 dobije 50 trakica, odnosno jedno pakovanje u toku cijele godine. Važno je napomenuti da u neposrednom ili širem okruženju žive osobe koje su uprkos dijabetesu postali istaknuti sportisti, naučnici, jednostavno uspješni ljudi u svojim profesijama, koji djeci i mladima koji se nose sa dijabetesom mogu da predstavljaju pravi uzor na putu stasavanja.